Iza nas je jedan od sigurnosno mirnijih vikenda, no ne i na cestama. Najviše su posla opet imali prometni policajci. Prvenstveno se radi o visokim koncentracijama alkohola, ali osim toga imali smo i dva slučaja gdje smo privremeno oduzeli osobna automobila od recidivista, odnosno osoba koje učestalo ponavljaju prometne prekršaje. U subotu poslijepodne u Radićevoj u Slavonskom Brodu kažnjen je 21-godišnjak koji je vozio bez vozačke dozvole, bez upaljenih svjetala i bez sigurnosnog pojasa. I to mu nije prvi prekršaj. Daljnjim provjerama je također utvrđeno da se radi o recidivistu, odnosno o učestalom ponavljaču prometnih prekršaja, te mu je sukladno Zakonu o sigurnosti prometa na cestama privremeno oduzet osobni automobil. Drugi sličan slučaj izbio se kasno sinoć u centru grada. 40-godišnjak je vozio bez vozačke dozvole i uz aktualnu zabranu upravljanja motornim vozilima. Također, policijski službenici su i od njega privremeno oduzeli osobni automobil sukladno Zakonu o sigurnosti prometa na cestama. Tijekom vikenda, inače, na brodsko-posavskim cestama dogodilo se 10 prometnih nesreća, u tjednu iza nas ukupno njih 16, dvije su osobe ozlijeđene. U spomenutom razdoblju, dakle, policijski službenici su ukupno kontrolirali 610 vozila, kojom prilikom su utvrdili 436 prometnih prekršaja, od kojih su i dalje najbrojnije četiri glavne ubojice u prometu, pa je tako bilo 223 prekršaja nepropisnih brzina, 48 prekršaja nekorištenja sigurnosnog zaštitnog pojasa, 17 prekršaja upravljanja motornim vozilom pod utjecajem alkohola ili droga, 17 prekršaja korištenja mobitela tijekom vožnje na nepropisan način. Što se tiče rekordera, najbrže je u naselju vozio 39-godišnjak i to 96 km na sat u Starom Slatiniku, dok je autocestom kod Oprisavaca automobilom talijanskih registracija jurio 26-godišnjak i to brzinom 188 na sat. Što se tiče najveće izmjerene koncentracije alkohola u organizmu, ona iznosi 1,83 promila, a ona je očitana u organizmu 32-godišnjaka koji je u ponedjeljak 13. studenoga oko 3 sata upravljao sa osobnim automobilom u Slavonskom Brodu u ulici Petra Krešimira 4. Prometna policija nastavlja kontrolu prometa sutra posebno s naglaskom na brzinu vožnje. Najavljujemo da će policijska uprava Brodsko-posavska, odnosno policijski službenici sutra 21. studenog u vremenu od 11 do 17 sati provesti preventivnu represivnu akciju koja je usmjerena na nadzor brzine kretanja vozila, a koja će se odnositi na vozače koji upravljaju vozilima nedozvoljenim brzinama. I radari i kamere radi punim kapacitetom, stoga poruka iz policije, desnom nogom lagano, a za upravljačem trezveno i sigurno do cilja.